Kolonel model koji je Ray Ban napravio za lidere. Smeli model je evolucija generala, ram je pravljen od metala pravougaonog oblika sa oštrim ivicama. Ovaj model je sa zlatno-plavom kombinacijom boja, broj modela 3560-001-3F61, dolazi u 9 paleta boja sa kristalnim staklima. Ove modele možete probati i kupiti u našim poslovnim jedinicama.